Uticaj ambrozije na zdravlje ljudi i načini borbe sa ovim opasnim alergenom bile su teme okruglog stola koji je organizovalo Udruženje žena Iskra, na kojim su učestvovali predstavnici vlasti, ljekari i agronomi. Jedno od značajnijih rješenja osim redovnog uništavanja ove biljke bila bi nabavka uređaja za mjerenje koncentracije ambrozije u vazduhu. Mislimo da je veliki problem i to što naša opština, kao ni mnoge druge u Republici Srpskoj, nemaju odgovarajući uređaj koji bi mjerio koncentraciju polena ambrozije u vazduhu. Nabavka toga uređaja sigurno bi olakšala u mnogome i ljekarima, a i onima koji su alergični na ambroziju, kako da se ponašaju. Znali, imali bi tačne podatke kad je najveća koncentracija i kad treba da se sklone u zatvoren prostor ili da odu na neko drugo mjesto. Iako se zahvaljujući odredbi o uništavanju ambrozije na području grada Bijeljina i kaznenim mjerama koje je na snazi već 15 godina u Semberiji smanjuju površine pod ovom biljkom, stanje na terenu još uvijek nije zadovoljavajuće. Možemo reći da prethodnih godina se odvajaju određena sredstva i da se ulažu na čišćenje od ambrozije, prvenstveno na košenje ovih javnih površina. Međutim, često se i to ne stigne odraditi u optimalnom vremenu, tako da ambrozija već se dovoljno razvije, krene da cvjeta i praši, što znači da nije pravo vrijeme za uništavanje. Činjenica je, po mom mišljenju, da još uvijek nije dovoljno razvijena ni svijest ljudi o njenom štetnom dejstvu i obaveznom uklanjanju, tako da je ona sve više zastupljena na kako obradivim površinama, tako i na javnim površinama. Uređaj za mjerenje koncentracije sigurno bi doprineo da se može na vrijeme pratiti porast koncentracije polena u vazduhu i samim tim izdavati neka obavještenja za one ljude koji već imaju problem sa alergijom. Ova korovska biljka se ubrzano širi i ima je na poljoprivrednim površinama, napuštenim imanjima uz rijeke i puteve. Uprkos angažovanju nadležnih, ugrožava zdravlje Semberaca iz godine u godinu sve veći je broj ljudi koji imaju zdravstvene tegobe. Ljekari kažu da je 1/4 stanovništva osjetljiva na polen ambrozije. Javljaju se ništa češće nego prošle godine. Čak mogu da pripišem da možda ovo nošenje maske ove godine uspjelo da spriječi veći broj pacijenata koji su nam se javljali na pregled. Ali naravno, ambrozija je biljka koja ima najveći alergogeni potencijal i 1/4 stanovništva otprilike senzitivna na polena ambrozije. Tako da, javljali su se nama, kolegama, otorinolaringolozima u sezoni otprilike avgust, početak septembra, pa i do kraja septembra. Manji procenat ljudi ima teže simptome, ali onima sa lakšim je otežano obavljanje svakodnevnih aktivnosti uslijed suzenja očiju i svraba, upozoravaju ljekari. Oni koji imaju alergiju, znači od blagih simptoma do najtežih simptoma, treba svi da imamo empatiju za ljude koji žive pored nas i koji su osjetljivi. Naravno da treba svi da radi na suzbijanju na svojim površinama zemljišta, da suzbijaju tu štetočinu koja šteti i njihovim biljkama, a i da imaju obzira, jer stvarno ljudi mogu da imaju jako teške simptome zbog čega će da završe i u bolnici. Blaži simptomi su svrabu u nosu, hipersekrecija, suzenje i svrabu u očima, već kad se javi otežano disanje, gušenje, kašalj, to su već neki ozbiljni simptomi. Tad već govorimo, to se dešava češće kod ljudi koji već imaju dijagnozu astme, najčešće alergijske, pa kažem ambrozija kao najčešće alergen od biljaka, od korova. I u tom momentu već govorimo baš napadu, astmatičnom napadu kad ima potrebe za hospitalizacijom. Stručnjaci tvrde da svaka biljka ambrozije može proizvesti oko 9000 sjemenki i da se polenova zrna mogu prenositi na udaljenosti do 300 km. S druge strane, građani tvrde, ne vrijedi ako ja uništim korov, a to ne učini moj komšija. Protiv ambrozije bore se i ekološke organizacije udruženja. Inicijativa za nabavku opreme za mjerenje koncentracije polena ambrozije u vazduhu upućena je još prije nekoliko godina, ali ovaj projekat, nažalost, još nije realizovan, a nije urađena ni ozbiljnija studija. Za praćenje izvršenja košenja ambrozije na javnim površinama nadležna je komunalna policija, a kazne se kreću od 150 do 2000 maraka.